Agri-Con-Stack. Eisele Joskin Rec Muldon Lucas Tanko Cotesi Agricola Italiana Dukar Silosi i sušare Dankorn iz Danske i Meli Invest iz Rusije Agritech Horman Leli Zadovoljan poslovni domaćin uz Agri-Con-Stack. Agri-Con-Stack. 24 hibrida i sorti paradajza, 33 hibrida i sorti paprika, 13 hibrida i sorti krastavaca, 20 sorti graška, 13 sorti boranija, 11 sorti pasulja i oko 150 sorti hibrida ostalih vrsta povrća. Zato, zapamtite, naše seme, vaš uspeh. Na starom putu ka Subotici, preko puta aerodroma na Čeneju, oaza dobre kuhinje i provoda. Za zaljubljene mir, za umorne odmor. Vaš, naš salaš, raj na zemlji. Dobrodošli u Agrodan. Na početku sedmice očekuje vas obilje zanimljivih poljoprivrednih tema iz zemlje i sveta. Slede najvažnije vesti. Vrednost izvoza voća i povrća do 2020. mogla bi biti veća od milijarde dolara. Azerbejdžan ponudio Srbiji konkretnu saradnju. Sremsko selo Kukujevci postalo je znamenito po uzgoju duvana. Vrednost izvoza voća i povrća iz Srbije godišnje iznosi 600 miliona dolara, a do 2020. bi mogla da bude veća od milijardu dolara, izjavio je savjetnik predsjednika Privredne komore Srbije za poljoprivredu Vojislav Stanković. U Srbiji godišnje rodi oko 1,2 miliona tona raznovrsnih vrsta i sorti kontinentalnog voća u vrednosti od oko 500 miliona dolara sa učešćem u ukupnoj vrednosti poljoprivredne proizvodnje od oko 10%. Stanković je naveo da se na godišnjem nivou dobio oko 2,2 miliona tona raznovrsnih povrtarskih proizvoda u vrednosti od oko 620 miliona dolara i učešćem od oko 12% u vrednosti poljoprivredne proizvodnje. Ministar poljoprivrede Azerbejdžana Ismet Abasov predložio je srpskom ministru Dušanu Petroviću konkretnu saradnju dve zemlje, prevashodno u veterini, mlekarstvu i proizvodnji alkoholnih i bezalkoholnih pića, preneli su azerbejdžanski mediji. Abasov je rekao i da je predložio i zajedničku izgradnju kompleksa za proizvodnju mlečnih proizvoda sa 1000 grla, kao i saradnju u primjeni novih tehnologija u proizvodnji vina. On je našeg ministra pozvao da prisustvuje sednici regionalne konferencije za Evropu i Evropske komisije za poljoprivredu, koja će biti održana naredne godine u Baku. Ministar poljoprivrede i trgovine Dušan Petrović boravio je od 20. do 22. decembra u Azerbejdžanu, gde se sa ministrom Abasovim dogovarao o saradnji dve zemlje. Sremsko selo Kukujevci poznato je po proizvodnji duvana, a uzgajanje te kulture počelo je dolaskom novih stanovnika iz Hrvatske. Kukujevčani imaju seme, klijalište, sadilice, sušare, sve za proizvodnju žutog lista i spremni su da pomognu i drugim poljoprivrednicima koji žele da se okušaju u toj proizvodnji, jer, kako kažu, duvan donosi dobru zaradu. Inače, na području opštine Šid najunosnije kulture su kukuruz i soja, dok su oranice pod pšenicom svedene na minimum. Slabo se gaji šećerna repa, a razlog za to su niska cena i posebno način otkupa. Neki paori su se usmerili na proizvodnju soje, dok su se drugi okrenuli povrtarstvu na otvorenom ili zatvorenom prostoru. Također u Šidu su nikli novi vinogradi i voćnjaci jer je ta proizvodnja postala profitabilnija, kaže za Novosadski dnevnik inženjer poljoprivrede Nebojša Subotić. On je naglasio da jabuke donose daleko veći prihod sa jednog hektara nego pšenica. Pored ratarstva, stanovništvo Šidske opštine bavilo se i stočarstvom. Šiđani su bili među najboljim proizvođačima tovnih svinja i junadi u Sremu. Od svega toga danas je ostala samo priča. Zahvaljujući povoljnim vremenskim prilikama u prethodnih 20 dana, u Podrinju su ozimi usevi, uključujući kasnije zasejane, dovoljno ojačali za zimske uslove i niske temperature, kažu stručnjaci Lozničkog zavoda za poljoprivredu.
Rukovodilac sektora za ratarstvo u Zavodu za poljoprivredu u Loznici Milenko Đurić rekao je da za proteklih 20 dana na području njihovog delovanja, odnosno u Loznici, Krupnju, Ljubovi, Malom Zvorniku, bilo je između 40 i 50 litara vodenog taloga po metru kvadratnom. Đurić je objasnio da je u tom delu Podrinja ta količina padavina u granicama uobičajenih vrednosti za decembar, što je uz nešto više dnevne temperature omogućilo da ozimi usevi dovoljno jačaju za fazu zimskog mirovanja. Prema njegovim rečima, povoljni vremenski uslovi su ratarima omogućili da nastave jesenje zimsko oranje na površinama koje su planirali za prolećnu setvu. U Zlatiborskom selu Dobroselica na površini od 30 ari zasađeno je oko 200 sadnica lekovite biljke, u narodu poznate kao sibirska borovnica. Reč je o aroniji koja je veoma otporna na mrazeve i do minus 45 stepeni Celzijusa, tako da ne zahteva posebnu negu. Sledi prilog koji je pripremila ekipa televizije LAV iz Užica. Aronija spada u red najlekovitijih voćki na svetu. Njeno svojstvo prvenstveno je da reguliše krvnu sliku, čisti krv, pospešuje krvotok u organizmu i čisti organizam od otrova. Pospešuje dobar rad jetre, pospešuje rad bubrega, izuzetno je dobra u borbi protiv bakterija, virusa, gljivica. Može izrasti do 2 metra, vegetacioni prostor je 3 puta 1,5 metar, pa se na jednom hektaru može zasaditi i do 2500 sadnica. Za razliku od maline, koja se po pravilu bere svakog drugog dana, ona sazreva negde od 15. avgusta pa nadalje, recimo do 15. septembra. Možemo brati evo do ovih dana, do prvih mrazeva. Sadnice se sade tako što se prvo iskopaju rupe na određenoj dubini, pa se usadi sadnica, postavi se, malo se nogom sabije, te zatim se dodaje đubre i kasnije se poravna sa zemljom. To je vrlo lak posao, jednostavan. Inače, zemlja koja je uzorana i koja je istanjirana, za 100 sadnica sadnje negdje vremenski uz dobru ekipu, kao što je ova, nekih 2 sata. Aco Pavlović iz Struganika na Ravnoj Gori ima zasad aronije na površinu od 1,5 hektara. Kao izuzetan praktičar, svoje iskustva je preneo novom odgajivaču. Preporučuje sadnice stare 1,5 godinu i isključivo đubrivo organskog porekla, najbolje ovčije. Najbolji period za sađenje aronije je jesenji period, kao i otprilike za svaku drugu voćku. Mi ujedno radimo i preradu aronije, proizvodimo matični sok, aronije, sirupe, džem, kompot, vina od aronije, rakiju sa aronijom, tako da već to dugo godina, na početku samo nije baš bio toliko interesovanja pre 3-4 godine, međutim, dan po dan sve više i veće interesovanje ima, tako da i nam sve više i više plodova treba. Ministarstvo poljoprivrede je prošle godine ovu biljku priznalo za voćnu vrstu. Španski proizvođač organskog voća i povrća kompanija Frunet tužila je nemački grad Hamburg, jer su proletos njeni krastavci prvobitno bili proglašeni izazivačima smrtonosne zaraze bakterijom Escherichiom coli. Kompanija traži odštetu od 2,3 miliona evra, jer je zbog te greške pretrpela značajne gubitke. Utužena je u stvari Kancelarija za zdravlje i zaštitu potrošača tog nemačkog grada. U toj ustanovi odbacuju krivicu, tvrdeći da su prema informacijama kojima su tada raspolagali ispravno postupili, upozoravajući potrošače na opasnost. Zaštita zdravlja ima prednost nad ekonomskim interesima kompanija, kažu u kancelariji. U zarazi Escherichiom coli u Nemačkoj je umrlo 50 ljudi, a u Švedskoj jedna osoba. Te kasnije utvrđeno da su izvor ove zaraze bile klice povrća iz Egipta. U međuvremenu su španski proizvođači, ali i mnogi drugi, pretrpeli znatne gubitke zbog pada tražnje njihovih produkata. Evropska unija je naknadno obezbedila 277 miliona evra kompenzacije za oštećene proizvođače. Pratili ste Agrodan, emisiju o poljoprivredi. Budite sa nama i sutra kada ćemo pripremiti nove zanimljive teme. Prijetno i do gledanja!